Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ja sam Ivana Popović, a ove vesti su obeležile dan. U ulici Jana Kolara 68 u Stare Pazovi sinoć je pronađeno beživotno telo 82-godišnjeg muškarca. Prema nezvaničnim informacijama, telo je pronašao njegov rođak, o čemu je obavestio policiju. Iz izvora bliskih istrazi saznajemo da su na Lešu uočljive povrede glave, ali se ne može sa sigurnošću tvrditi da li su nastale prilikom pada ili su zadate nekim tupim predmetom, odnosno da li je starac preminuo prirodnom smrću ili mu je neko naneo povrede fatalne po život. Telo je poslato na obdukciju nakon koje će se saznati tačan uzrok smrti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u više odvojenih akcija u cilju suzbijanja trgovine narkotika uhapsili su 10 osoba, dok su protiv još 5 podnete krivične prijave u redovnom postupku. Oduzeto je 16,7 kg marihuane, 356 tableta ekstazija i manja količina amfitamina. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 20-godišnjeg SL zbog postojanja osnove sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana osumnjičenog pronađeno je 350 grama marihuane. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Ministarka pravde Nela Kuburović izjavila je u Njujorku, gde učestvuje na redovnoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom novog šestomesečnog izveštaja o radu Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove, da je Srbija uvek spremna na regionalnu saradnju u okviru procesuiranja ratnih zločina. Ona se u razgovoru sa tužiocem mehanizma Seržom Bramercom nije složila sa njegovom ocenom i izveštaju da nedostaje regionalna saradnja u procesuiranju ratnih zločina pred domaćim sudovima u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Nemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas pozvao je Prištinu da ukine ili bar suspenduje uvođenje tarifa od 100% na robu iz Srbije i upozorio na opasnost dalje eskalacije tenzija. Maas je rekao i da žali zbog izlaska predstavnika Srba iz institucija na severu Kosova, prenosi Reuters. I visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federica Mogherini pozvala je još jednom vladu Kosova da opozove odluku o tarifama i istakla da još veruje u mogućnost da dijalog Beograda i Prištine ima pozitivan ishod. Promocija nove zbirke poezije Predraga Banjeglava Ljubavi i snovi biće održana sutra u čitaonici biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. O knjizi će govoriti recenzent Mirko Dimić, poeziju će kazivati Olivera Kotrljanović, a u programu učestvuju i Tijana Dvornjicki i Luka Bulat. Predrag Banjeglav do sada je objavio 8 knjiga, a pored pisanja bavi se i vajarstvom. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, ponegde sa susnežicom i slabim snegom. Više padavina očekuje se samo u planinskim predelima. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od minus 5 do 1, a najviša od 1 do 6 stepeni. To su bile najvažnije vesti dana. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.